Dobro jutro svima vama u studiju i naravno našim poštovanim gledalcima. Mi vam se javljamo iz našeg prelepog Zemuna i trenutna temperatura je 5 stepeni. Kako meteorolozi najavljuju, najviša dnevna danas će biti 16 stepeni, tako da nas očekuje sunčan dan u našem glavnom gradu. Iskoristite ga na najbolji mogući način. Kao što možemo primetiti, gužvu u saobraćaju u ovom trenutku nema. Počeo je vikend, za mnoge završena je radna sedmica, tako da uživajte i iskoristite priliku na najbolji mogući način da pogledate mnogobrojna dešavanja u našem glavnom gradu, mnogobrojne predstave, filmovi, ali i izložbe. Sutra Istorijski muzej slavi 59 godina od osnivanja i tim povodom biće besplatan ulaz, tako da eto, iskoristite tu priliku da pogledate mnogobrojne naše bitne i značajne istorijsku izložbu. Zatim, sutra u 16 časova u Kombak dvorani biće održan koncert humanitarnog karaktera za decu obolelo od raka i prisustvovaće mnoge naše muzičke zvezde, poput Saše Kovačevića, Željka Vasića, Dušana Svilara, biće tu i glumci, tako da iskoristite vikend na najbolji mogući način, da uživate u dobroj muzici, ali da budete humani i pomognete onima kojima zaista pomoć je najpotrebnija. Mi ćemo danas, kao i uvek, pripremili smo zanimljive događaje i danas idemo do Zoološkog vrta, da vidimo kako je tamo stanje, šta se tamo dešava. Takođe smo pripremili jednu zanimljivu radionicu za sve mlade roditelje. Ostanite uz naš program i mi vam se javljamo sa naše sledeće lokacije vrlo brzo. Toliko za ovo uključenje.